najbrže olakšice. Nove mere donela je Narodna banka Srbije, a naš gost je Bojan Terzić, generalni direktor sektora za zaštitu korisnika finansijskih usluga. Gospodine Terziću, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Predlažem da najpre objasnimo sve ovo kako funkcioniše za građane. Da li su ove nove mere obavezujuće baš za sve banke? Da, mere su obavezujuće za sve banke, a uslov za sve dužnike da mogu da podnesu zahtev, dakle kako za građane, tako i za privredu, jeste da su bili uredni u izmirivanju obaveza u periodu pre pandemije, tačnije u periodu pre 28. februara ove godine, unazad 12 meseci. Osim toga, da li postoje još neki drugi uslovi kada je reč o tome ko može da traži olakšice banke? Tako je, postoji drugi uslov, je osnovni uslov za sve dužnike, zatim imamo dve kategorije dužnika, jedno su građani, dakle fizička lica, a drugo su preduzetnici, poljoprivrednici i privredna društva. Kad se radi o građanima, dakle svi građani koji su docni, odnosno kasni u izmirivanju obaveza, koje su najmanje 1000 dinara, u periodu koji traje duže od 30 dana, oni mogu da podnesu zahtev. Zatim, svi građani koji su nezaposleni trenutno ili eventualno postanu nezaposleni do 30. aprila. Zatim, svi građani koji imaju primanja, bez obzira da li su u pitanju penzije ili zarade, a koje su niže od prosečne zarade, prosečne neto zarade u Republici Srbiji. I takođe, građani koji imaju veća primanja, tačnije primanja do 120.000 dinara, ali čija su primanja u periodu pandemije smanjena za 10%. I pod uslovom da im je tada opterećenje kreditom zarade 40% ili više. 40% ili više. A ostali građani koji imaju više zarade, odnosno veće zarade, a imaju takođe problema sa otplatom, da li oni i kada mogu da traže olakšice? Naravno, i oni mogu da podnesu zahtev, a banka može da im ponudi olakšice iste koje smo predvideli odlukom ili neke drugačije. To je stvar dogovora sa bankom. S druge strane, mi smo ovom odlukom postakli banke u smislu nekih regulatornih olakšica, prudencijalnih, da i takvim građanima ponude grejs period, reprogram ili nešto slično. A da li same banke mogu, ukoliko uoče da neko ima poteškoće ili će imati poteškoće u otplati, da li one same mogu to da predlože? Tako je, mogu i same da predlože i kažem, u oba slučaje, bez obzira da li sami građani zahtevaju ili banke predlože, ali vide da neko ima poteškoće, banke imaju podsticaj od Narodne banke Srbije u smislu određenih manjih izdvajanja u skladu sa prudencijalnim propisima. I na koje konkretno olakšice građani mogu da računaju? Dakle, građani mogu da sa bankom dogovore reprogram ili refinansiranje. U tom slučaju oni imaju pauzu otplati od 6 meseci, ne plaćaju dakle ratu kredita. Nakon isteka tih 6 meseci, oni nastavljaju da plaćaju ratu kredita koja ne može biti veća, kako je to bio slučaj u moratorijumu 1 i 2, nego u iznosu koji je bio i do tada, s tim što se produžava rok otplate upravo kako bi se omogućilo da se ta rata ne poveća. Pritom, naravno, ako se odluče za refinansiranje, ugovor koji zaključuju novi, u tim ugovorom ne sme da bude predviđena viša kamatna stopa, dakle najmanje kamatna stopa iz prethodnog ugovora ili niža. Važno je da kažemo i da poljoprivrednici, zatim preduzetnici i privredna društva takođe mogu da se obrate bankama za pomoć. Koje uslovi važe za njih? Dakle, za njih, pored ovog što sam rekao osnovnog, da su bili uredni u izmirivanju obaveza pre pandemije, da svi poljoprivrednici, preduzetnici i privredna društva koji takođe kasnu izmirivanju obaveza u periodu od 30 dana ili duže, zatim oni koji nisu radili 30 dana ili duže i oni kojima je smanjen prihod od 15% ili više u periodu pandemije mogu da podnesu zahtev, ali i oni koji ne ispunjavaju baš ove uslove, ali postoje neke druge poteškoće u finansiranju, takođe mogu da se obrate bankama, a na banci je da proceni dakle, da li može da ponudi i njima određene olakšice iste ili slične. U najavi smo pomenuli finansijski leasing. Da li uslovi ostaju isti? Tako je, što se tiče finansijskog leasinga, isti ovi uslovi važe kao i u slučaju kredita, isti su kategorije uključene u ove olakšice, tako da su praktično, kažem, nema nekih razlika u pogledu uslova, posledica, odnosno tih olakšica koje su im omogućene.
ako banka odobri grace period, da li se za to vreme plaća kamata ili ona može da se odloži? Ako banka odobri grace period, dakle, prvo da naši građani razumeju, banka obračunava u svakom slučaju kamatu za taj grace period, dakle, tih 6 meseci. S tim što građani mogu da se opredele da u tom grace periodu, tokom tog grace perioda, plaćaju tu kamatu ili da je takođe odlaže sa ostatkom duga. Dakle, to je na građanima. Međutim, oni koji mogu da plaćaju tu kamatu, koja je naravno u odnosu na ratu kredita značajno manja, predlažem i savjetujem da plaćaju tu kamatu, jer je to onda povoljnije za njih. Da li ove nove mere važe i za građane koji već imaju problema sa vraćanjem dozvoljenog minusa ili rate za kredit? Obuhvataju, dakle, uključili smo i sve kreditne kartice i dozvoljeno prekoračenje, i to kako za građane, tako i za pravna lica. I da li za sve ovo o čemu smo pričali se plaćaju neki troškovi bankama? Banke ne mogu, kao što smo i u moratorijumu 1 i 2 propisali, ne mogu da naplaćaju bilo kakve naknade, bilo kakve troškove administriranja, odobravanja novog kredita i sl. Od kada do kada važe ovi novi uslovi kada je reč o bankama i da li su one u obavezi da sve to objave na svom sajtu? Tako je. Banke su dužne u narednih 5 dana, dakle, računajući od juče kada je stupila na snagu odluka, da objave na sajtu uslove pod kojima dužnici mogu da podnesu zahtev i takođe da preciziraju tačnije te uslove u odnosu na svoje proizvode. Jer svaka banka, recimo, različitu kreditnu karticu, različito dozvoljeno prekoračenje i sl. I da imaju reprezentativne primere. Na osnovu tih reprezentativnih primera korisnici mogu da identifikuju sebe u kojoj poziciji se nalaze i da li im uslovi odgovaraju u smislu šta za njih konkretno znači taj grace period i rata koji će plaćati nakon tog grace perioda. I ono što je svakako važno da kažemo na kraju razgovora u uslovima pandemije, da li sve to može da se obavi elektronski ili je ipak neophodno da se ode do banke? Dakle, svakako podnošenje zahteva banci i odgovor banke može da se obavi elektronskim putem. Na bankama je da preciziraju zbog obrade verovatno velikog broja zahteva na koji način će to raditi, da li putem određenog maila i popunjavanjem nekog formulara na sajtu, ali mi savjetujemo i apelujemo na građane da svi oni koji imaju mogućnost da elektronski podnose zahteve, da to tako rade, da ne odlaze u poslovnice, da se ne stvaraju gužve, jer će na taj način najbolje zaštititi i sebe i zaposlene u bankama. S druge strane, neke banke su međuvremeno uvele takve proizvode gde sam kredit može da se odobri elektronski u potpunosti bez odlaska u banku. Dakle, te banke koje imaju te tehničke informacijone mogućnosti, one će moći da praktično omoguće klijentima da i elektronski potpišu ugovor, odnosno uopšte bez odlaska u banku. Gospodine Terziću, hvala vam na razgovoru i što ste nam objasnili nove mere sa više detalja i olakšice. Hvala vama na pozivu.